Uprava saobraćajne policije sprovešće od danas do 7. aprila akciju pojačane kontrole saobraćaja koja će biti usmerena na kontrolu brzine kretanja vozila, saopštio je MUP. Akcija je počela danas na svim važnim putnim pravcima u 29 država koje su članice organizacije mreže saobraćajnih policija Evrope TISPOL. Kako se navodi, bit će angažovani svi raspoloživi uređaji za merenje brzine kretanja, ručni radari, radari u sistemima video nadzora i uređaji za merenje brzine u takozvanim presretačima, dok će na autoputevima biti merena i prosečna brzina kretanja vozila. Policijski službenici će prilikom zaustavljanja svakog vozila koje prekorači dozvoljenu brzinu kretanja kontrolisati korišćenje sigurnosnih pojaseva, a svaki kontrolisani vozač bit će i alkotestiran. U sredu 3. aprila na svim evropskim putevima biće realizovana i celodnevna akcija Speed Marathon, kojom će na najvažnijim putnim pravcima biti neprekidno merena brzina u trajanju od 24 časa. Ministarstvo unutrašnjih poslova napominje da se neprilagođena brzina javlja kao uticajni faktor u skoro polovini saobraćajnih nezgoda sa smrtnim ishodom.